Nema dileme da je televizija Vijesti ubjedljivo najgledanija, odnosno da joj građani najviše vjeruju i mi se zbog toga zaista nećemo nikom izvinjavati. U posljednje tri godine, u svim mjerenjima i istraživanjima koja su rađene u Crnoj Gori, televizija Vijesti ubjedljivo na prvom mjestu i po gledanosti i po povjerenju. Mi smo isključivo mukotrpnim radom tokom pet godina uspjeli da stignemo do vrha. Niko od naših kolega nije se bunio kada smo se svojevremeno prema istim istraživanjima nalazili iza konkurenata. Tada je sve bilo u redu, a danas, nekoliko godina kasnije, istraživanja im ne valjaju. Izgleda da je to lakše nego se suočiti sa vlastitim slabostima koje gledaoci znaju da kazne. Ubijeđen sam da nije problem to što je televizija Vijesti najbolja, nego što je uopšte opstala i ovoliko ojačala, uprkos brojnim i višegodišnjim opstrukcijama i diskriminaciji. TV Vijesti ne proizvodi program za mjerenja, već za gledaoca. Zato jedini prema kojima imamo obavezu jesu naši gledaoci i njihovo povjerenje. Koristim ovu priliku da im se zahvalim i obećavam da ćemo nastaviti da radimo kao do sada i da ćemo sigurno biti još bolji.